Bračnim parovima koji ispunjavaju uslove da uđu u ovaj program ostavljena je mogućnost da sami izaberu bolnicu, državnu ili privatnu koji će obaviti ovaj tretman. Lečenje steriliteta i povećanje nataliteta je još veći izazov, jer dobijanje potomstva za one koji to ne mogu prirodnim putem podrazumeva značajna finansijska sredstva. Republičkim pravilnikom o sadržaju i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja na koji je saglasnost dala Vlada Republike Srbije, utvrđeno je da pravo na 2 pokušaja i da ženski partner ima do 40 godina života. U našem slučaju šta je samo obavezno? Obavezno je da ukoliko ženski partner ima manje od 40 godina života, da je iskoristio pravo na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja, odnosno da je iskoristio pravo na 2 pokušaja. Nije samo dostupnost, nego je i mogućnost izbora bolnice značajno za bračne parove. Naši sugrađani koji su se javljali prošloj i pretprošloj godini, a nisu imali uspeha, mogu se javiti i u ovoj godini i ponovo ostvariti to pravo na finansijsku pomoć od strane grada. Nadam se da ćemo svi zajedno učiniti sve da u Srbiji bude što više dece. Posebno ćemo savjetovati parove da ne gube vreme, jer je biološki sat često veća prepreka od finansijske situacije. Ono što je obaveza dalje, propisani su dalje uslovi, propisano je dokumentaciju u pravilniku šta sve treba par da dostavi i dužan je da u roku od 6 meseci po prenosu sredstava dostavi dokaz da su ta sredstva namenski potrošena, odnosno da su sredstva utrošena za sprovedeni postupak vantelesne oplodnje, bez obzira na uspeh, samo da su namenski potrošeni. Pacijenti će se kao i do sada sa kompletnom dokumentacijom prvo javljati matičnim filijalama Republičkog zavoda zdravstvenog osiguranja, gde će zaokruživati željenu privatnu ili državnu zdravstvenu ustanovu. Za sve dodatne informacije pozovite Slavicu Karanac na telefon 309 006.